ne citiraju zbog gluposti. Dobro večer, poštovani gledaoci. Hamdi Abdić Tigar, bivši komandant 502. Viteške brigade 5. korpusa Armije Bosne i Hercegovine, uhapšen je zbog sumnje da je odgovoran za ubistvo generala Hrvatskog vijeća obrane Vlade Šantića. General Šantić ubijen je 95. godine, nakon što su ga iz hotela Sedra odveli pripadnici jedinice kojom je komandovao Hamdija Abdić. Osim njega, uhapšeni su i Dedo Karabegović, Jasmir Topal, Enver Keranović i Ramiz Bajramović. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo ubistva iz člana 36 stav 2 krivičnog zakona SRBIH na štetu generala HVO Vlade Šantića, koje se desilo u noći 8. na 9. mart 1995. godine u Bihaću. Lica lišena slobode će biti predana kantonalnom tužilaštvu Unsko-sanskog kantona. Pratite naš programski sadržaj na YouTube kanalu TV1 HD. Najaktuelnije vijesti, ozbiljni sagovornici, provjerene informacije.